Predsjedavajući vijeću ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tageltija kao argument zašto je predložio smjenu ministra odbrane Bosne i Hercegovine Sifeta Podžića jeste to da je, kako tvrdi ministar Podžić, prekršio zakon o odbrani načinom na koji je odgodio, odnosno odložio vojnu vježbu oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Vojske Srbije. Zastupnici iz federacije nisu prihvatili takvu argumentaciju, rekavši da im Tageltija nije dao ni jedan argument za to. Moja odluka nije vezana za stav političke partije koji pripada ministar Podžić, ni prema savjetu ministara, ni prema meni lično. Nevjerovatno politikanstvo, i s tim u vezi potpuno sam siguran da u konačnici će i glasanje vezano za predmetnu odluku pokazati kakav kredibilitet imate. Na ovoj sjednici smo mogli čuti da je zapravo ova smjena poslužila SNSD-u da se vrati u skupštinske klupe i da se vrati odlučivanju institucijama Bosne i Hercegovine. Oni to nisu posebno komentarisali, ali su rekli da ne prihvataju da im se spočitavaju plate jer ne dolaze na zasjedanja i na sjednice. Predstavnici opozicionih stranaka iz Republike Srpske nisu bili danas na sjednici. Oni su rekli da se i dalje drže zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske i da se u skupštinsku salu mogu vratiti samo ako bi na dnevnom redu bila smjena kompletnog vijeća ministara. Bogu se zahvalite što vam država Bosna i Hercegovina daje platu i što vas država Bosna i Hercegovina štiti, da ste kod privatnika nekog do sad 3 puta dobili otkaz. Svaka naša takozvana blokada, odnosno odsustvo učešća u konkretnim aktivnostima, evo konkretno predstavničkog doma, je bila i jeste isključiva reakcija na ono što je bilo brutalno kršenje zakona i brutalno kršenje izborne volje konkretno građana Republike Srpske. SDA ne zna u kojoj parlamentarnoj većini. I glavni krivac za sve ovo stanje u ovom parlamentu, pa čak i ove današnje točke dnevnog reda, je po meni rad i ponašanje kolega iz SDA. Tokom sjednice zastupnici su se odaljavali od ove tačke dnevnog reda, pa ih je u nekoliko navrata predsjedavajući zastupničkog doma upozorio na to. Pridržavajte se tačke dnevnog ja se reda. Pridržavam tačno prvo upozorenje. Drugi, a mene upozorite tačno prvo upozorenje, pridržavajte se tačke dnevnog reda. Niste vi ovdje visoki predstavnik, kako njima, tako i meni. Naredni ja diskutant je uvažena zastupnica Nada Mladen. I neću Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Podžić nije se obraćao zastupnicima. Nakon glasanja 20 je bilo protiv smjene zastupnika, 7 je bilo za smjenu, nije bilo opće većine i on je ostao i dalje ministar odbrane. Nakon ove tačke dnevnog reda zastupnici SNSD-a su napustili zasjedanje. Ova današnja sjednica pokazala je da se i dalje ne nazire kraj političkoj krizi u Bosni i Hercegovini. Azira Hrustemović, BHT1, Sarajevo.